Tuzlanski kanton kao najmnogoljudniji godinama se muči sa lošom putnom infrastrukturom. Privrednici i poslodavci na ovom području zbog katastrofalne putne mreže trpe posebno na putnom pravcu Tuzla-Doboj, navodi Denis Bećirović, ministar za trgovinu, turizam i saobraćaj Tuzlanskog kantona. Magistralni put M4 je zvanično najopterećeniji magistralni put u državi Bosne i Hercegovine. Svjedočimo da je on zaista u jednom katastrofalnom stanju gdje se za njegovu rehabilitaciju svake godine izdvaja nekih milion konvertibilnih maraka, u principu radi se do dva, gdje se radi samo po dionicama, sektorima, uradi se malo, pa se onda ostavi onaj dio koji je neuslovan za funkcionisanje i na kraju krajeva za transport koji privreda radi, ali kad govorimo i o civilnom sektoru, dakle o upotrebi koju građani koriste, dakle govorimo o lošoj putnoj infrastrukturi koja je zaista opasna po život. Magistralna cesta Tuzla-Lukavac-Doboj je jedna od najlošijih u državi i u takvom je stanju već godinama. Evo što nam kažu naši građani, to jest vozači na magistralnoj cesti Tuzla-Lukavac-Doboj. Put je prilično u lošem stanju. Treba da se urade bar te udarne rupe, bar to nešto osnovno da se može voziti. A mi plaćamo sve dažbine što nas gleda uredno. Loš skroz, neravan, drma, puža, staje, sve što nije dobro. Godinama unazad redovno održavanje podrazumijevalo je samo uklanjanje nedostataka na ovom putnom pravcu. Međutim, problem je što zbog loše putne infrastrukture investitori zaobilaze Tuzlanski kanton, navodi ministar Bećirović. Kada govorimo o putevima čija je nadležnost federalni nivo, dakle govorimo o magistralnim putevima, posebno s aspekta ovaj put M4 koji povezuje, magistralni put M4 koji povezuje Tuzlu i Doboj, dakle dole ovaj naš privredni kraj prema Gračanici i Lukavcu, dakle to je blago rečeno jedna velika katastrofa. Da li ceste Federacije Bosne i Hercegovine imaju u planu rekonstrukciju puta Tuzla-Doboj, pitali smo u ovom javnom preduzeću. Odgovor do zaključenja ovog priloga nismo dobili.